Hvala vam veliki pozdrav, dragi gledalci sa Herce Dobrodošli u moju emisiju Mudrost života. Evo, kao što ste navikli, mi u ovoj emisiji imamo uvijek neke jako lijepe, zanimljive teme. Evo, ja da pohvalim samu sebe, ali tako, Mohamede. Gost <laughs> moju današnjoj emisiji je Mohamed Valjevac, kao što smo rekli, analitičar, historičar, a psiholog i istraživač u isto vrijeme, tako da od Muhameda možemo naučiti dosta, dosta jako uh, korisnih savjeta. Uh, Te da, evo, možemo, kao što uvijek kažem, naći Kod svih nas ima tih nekih neodgovorenih pitanja ili tih nekih tema koje, koje nam se mute po glavi, odnosno vrte po glavi. Mohamed Haltiću si odvojio svoje dragotno vrijeme što si danas tamo u emisiji. Hvala vama. bolje vas našo. Lijepo i zadovoljstvo. Evo, kao što uvijek počnijem emisiju, imamo jako leve poruke, kao što sam ti rekla prije emisije Mohamede. Zahvaljujem se gledalcima na jako lijepim porukama mm. i tim pohvalama, odnosno povjerenju koju su nam gledalci Ar. u stvari dali. I, i evo i ti si dobio jako lijepi pohvala, Mohamed, ako želiš se zahvaliti gledalcima. Naravno, <laughs> s hvala svima. Baš kako si nam ti rekla. Uh, povjerenje je tačnija riječ za reč da koristite. Ovo za ovakvim lijepim stvarima jel, govor, Ukazano povjerenje je nama najviša jel, počast za i zadovoljstvo. I hvala Bogu što smo imamo uspjeli to povjerenje da, da opravdamo što nam u stvari primarni cilj. Mohamed, mi krećamo sa našim životnim temama. Kao što uvijek kažemo tim nekim životnim temama, uh, mudrost života. Uh, i zato sam dobila da jako dosta pohvala u stvari za nazivovi uh, zbog naziva ove emisije. Mohamed, mi smo govorili u prethodnim mislima o muslimanima, o stanju muslimana u današnjice, gdje smo mi danas, evo, uh, generalno, ne kažem kao mi danas I šta mi možemo promijeniti uh, da se to stanje muslimana poboljša. Um, malo smo govorili oko historije Uh, kroz historiju kako su muslimani prošli, kroz historiju kako su muslimani, uh, kako da kažem, rasli, od tako kažemo, odnosno razvijali se uh, na tim raznim poljima, ali evo, uh, gdje smo danas? Uh, kako danas možemo, uh, šta možemo raditi mi, evo ti, ja, ne znam, ni ja, mujo, humso, <laughs> da tako kažem. Šta mi možemo raditi danas uh, za nas, za našu naciju, za našu vjeru? Uh, šta možemo raditi za našu državu. Koliko možemo pomoći, koliko možemo biti od pomoći uh, u stvari i što nam je i vazifa. Jel mogu tako da kažem, Omede? Eh, izvoli. <laughs> e, da bi se dotakli togar, e, malo se moramo mi vratiti u 1850. godine. E, nakon, pošto smo rekli al, za našu domovinu, e, nakon smrti Husinka Petana Gradaštjevića, u Bosnu je prošao i prohujao Omer Paša Latas. Osmanski Turci i današnji Turci u Istanbulu i, njihovi i njihovi historičari, povjesničari, on će ga poštovat. On je napravio centraliziru, jel, ja, državu slomio pobunjenike, tako ovako, jel, ja, neke stvari. sve bi to dobro bilo stajalo da je, da je danas, u 21. stoljeću, o, Turska i Bosna da su pod navodnicima ostale jedna, jedna država. No. To bi dobro bilo sve. Ali, naravno, historiju znamo svi. E, I ona se jel, i ponavlja i uči se. E, sa našeg aspekta, kao naroda koji ostaju muslimanski bošnjaci, koji su ostali živjeti u Bosni, e, problem je ispao što je tadašnja država težila tome da i ole koje znao glavu pamet koristiti, koje je razmišlju, da bude ušutkan, stavljen ispod tepiha ili kako god današnje ove moderni izraze da, da. da koristimo. I to je uzrokovalo tome da je kod nas na prostoru Bosne generalno, a i namirno, stvorena nepismenost. Nepismenost je ne ideja o državi, tom imperialnom kulturnom duhu, carstvu, kako god da ga nazovemo ti koji su razmišljali, znali razmišljati tada, ja, koji su znali šta znači država, kako vladat, upravljat i slično, koji su zna, a, znali i ostale, nisu oni, što bi, kako se kaže kod nas u narodu, za sedam vijekova ja, da, se ne, da se ne mogu dignuti iz pepela, da ne mogu ustati pomoći ja, državi, narodu. I danas, i dan danas, mi osjećamo posljedice tih dešavanja od 1850. godine. Prvi primjer je kada je Austrija ušla u Bosnu. Sretno ili nesretno, da se raspravljati. Neko će reći, on, on više vuče na austrijsku stranu ili na tursku. Ne. Trebamo vući mi gledat koja je korist bila i našem narodu tamo tadašnjem, a i državi, jel, tim upraviteljskim strukturama i slično. Da, da. Na korist našem narodu, nakon, ja, ti sjeće Aga, Paša, Begova, Vezira, da ih nazovemo, je što je Austrija uspjela koliko toliko da dopusti educiranje, obrazovanje tadašnje ti pod navodnicima nepismeni muslimanske elite. Se i elite i seljaka koji su u Bosni ostale. Za ti 30-40 godina u Bosni je uspješno stvoren novi sloj da nazovemo, koji nije bio opterećen tim feudalnim nastjeđem, da ima zemlju, da su paše jel, bili agje vezire ili slično, a opet je volio zemlju, znao je razmišlja, koristio je glavu, pamet i tako slično, da nazovemo. I on je mogao Bosnu i sa vjerske i sa upravne strane da izvede na pravi put, eto po navodnicama da nazovemo. I to je tako bilo dobro do 1918. godine. Kada je na naše tadašnje tamo prostore došla ta prva kraljevna je Srba, Hrvata i Slovinaca, u njoj su, nažalost, ne razmišljajući o tome da bi i bošnjaci možda mogli i bolji doprinos dati državi da su im ostali, da su im pomogli, da su im pomogli tu. Ne razmišljajući o tome, oni su naš narod koji je tamo živio, sistematski natjerali su ih da ode u fukaru, u siromaštu, da budu siromašni. A kad nekog natjeraš da nasilu da postane siromašno, siromašan, neke stvari će se razviti u tom narodu. Ili previše terorizam, jel? a to kod nas nema, ni će ikad biti, hvala Bogu, ili će oni ostati da žive u prošlosti, izgubljani kako smo mi nešto ovako tamo vamo veliki bili. I treće, ili će se previše vjeri okrenuti, na neki neodgovoran, neuspješan način, to eto, i mogli bi to osmisliti kao ili il, će, il će, biti potpuno operirani, operisani od vjeri. Da. I ti su, i, jel, i, i vjeru što idu stvari. I, nažalost, kod nas, hem smo sistematski bili u navodnicima, u, nije pod navodnicima, naravno, u i pravljeni siromašni. I to je tako nastavljeno i za vrijeme Federativne republike Jugoslavije da znači, će neko reći mi smo za, vrijeme druga tita živjeli, sti skupa, moglo se na klupama spavati što se namore ovamo tamo. To se može po strani stajati. Donekli i da jesti, i da nije tašno. To će stariji bolje znati raspravljati. To se da raspravljati o tome. Ali kad se malo dublje vidi i pogleda u toj drugoj Jugoslaviji, našem narodu, je taj imperialni duh Ja, što skrasi sve narode koji treba da ima. Ne kaže imperial duh da nešto osvaja, da pokorava, da uništava, da pljačka. Ne. Duh o sebi, da si sjesna ko si, šta si, jel vjera, nacija i te takve stvari i u svom porijeklu, da je sistematski bio protjeran, malte ne, do kraja. Jer kako drugačije objasniti, kad su buknili nesretni ratovi i agresija, naravno, 1990. godina, da su svi bili nacionalno osvješćani, osim na nas, naši, jel? naši ljudi, plemeniti, hrabri, sposobni, uspješni do kraja. To je samo taj nedostatak na našem prostoru, godinama, što su ljudi tjerani da zaboravljaju ko su, šta su jel? i sl. Naravno, ima i dobri stvari, ne treba ništa previše nikudit ni falt. Za vrijeme tog perioda, e, ta elita koja je stvorena komunistička ili sekularna, da je nazvan, no. da nikog ne uvrijedimo, ona je bila sposobna, uspješna u vođenju države. Danas, na primjer, mnogi se o njih sustežu. Ne, bi, ne, bi, ne traže savjete kako voditi, upravljati, rukovodi državu. A što bi možda se trebalo i pitati, i, i, ipak mi, mi, ako ćemo svi da budemo jedna nacija, treba se savjetovati sa njima. Dobro, možda ne znaju ako vjerske strane, ali izvan toga treba pustiti sakon da pokaže umjeće da li može ili ne. I izaće znači to za 5, 6 mjeseci, 80. 10. pokaže se u čitavim gradima je li uspješno ili nije. Sve. Ta, taj dio, na primjer danas, ga ja rekao da se pusti savjetovanje sa svima. Da. Što se tiče jel, naš, kao naše nacije do kraja. A naravno, poslije, pored toga, e, mi trebamo Muradit da našim ljudima da pokažemo da ta propagirana odvojenost vjere od države ta strogo kao najveći lopovi su hođe i popovi što se može čuti da da međunarodom da, da međunarodom to treba da izađe, da izlapi da nije tako da se može raditi ja ta vjera i tradicija kako je bila da se, da se može i da moramo pokazivati u sađivati. Znači, možemo da kažemo da imamo, da imamo problem povjerenja između jednih drugih. Evo, kao što, kao što smo mi na početku mome direkta, kad, kad smo se zahvalili gledalcima i a, to povjerenje u stvari koje smo uspjeli a, opravdati gledalcima, a, kad smo se zahvalili gledalcima na povjerenju, ti si rekao to povjerenje je najbitnije. A, sad, možemo li to povezati u stvari a, da je narod, da smo mi kao nacija a, izgubili povjerenje prema tim, a, da kažem, ovim koji su na vrhu, evo ne, ne znam ni ja, počeviš od hođa, muftija ili zašto je, ili evo, ako nismo to izgubili, izgubili to povjerenje. Zašto se to, m, kako da kažem, zašto imamo ta neka pogrešna mišljenja prema njima? I kao što smo još uh, također rekli, što ovo da se nadovežem, jeste uh, nemamo mi nikog prećeg Evo, oni su tu, na primjer, hođe, ne znam, nija muftije, njihovi pomoćnici u džematu, mekljebi. I tu možemo učiti i uh, uzeti informacije vezane za vjeru. Uh, I tu možemo, u stvari, uh, ako ne znamo da klanjamo, učiti ispravno da se klanja. Znači, ne moramo nigdje ići drugu Imamo svoj džemat da. i tu možemo naučiti kako je 100% ispravnošće. Ne moramo ići tamo lutati neke druge ostale sekte ili ne, ne znam nija, raspitivati neke nepoznate knjige, čitati. Jer imamo mjesto gdje se možemo posavjetovati, gdje možemo dobiti savjet 100% tačan. Da. E, Povjerjenje je nešto što se jel, treba graditi sistematski, raditi. Nije ga lako izgraditi, jel' Na, tako? Da, nije samo tu. I ta negativna slika koja je ostala kod nas, u našim ljudima, narodu, trebamo je, što bi se reklo, ja, njinjat i educirati. Jer nije isto, naravno, svi su ljudi jednaki, daleko od toga, da nikog ne potenciramo, ni ovamo, ni tamo, ali kad imate neke ljude, porodice, koji su stoljećima, da reknemo, po navodnicima, bile u vrhu upravljale, da li kao muftije, da li kao jel, efendije, da li kao kadije, da li kao upravnici. I, I na mjesto njih, na jedan put, dođu neki koji nemaju tu tradiciju da povuku. Jel. Šta znači upravljanje, šta znači gledanje, presjekanje. E, to će i u narodu, i u narodnim masama, izazvat nepovjerenje ako se ovaj ne uspije pokazati dobro vamo ja, i slično. Dok, dok nauči, niko se rođe naučen nije. jo ja, što se kaže, niko se rodio naučen da. nije bio. Dok nauči, dok uspostavi taj sistem ja, novi vrijednosti ili ne, il ne novi, potpuno svejedno, to će nepovjerenje da bude, ko što ima i danas, što se vidi, ali ga moramo svi skupa rad da ga prevaziđemo. Da inima pokažemo, naravno, a da znamo i mi. Šta je? I treće, još važnije, da njihove neke nedostatke, minuse, imu on ili nemu, to je relativno, po tebi će možda neko imati nedostatak, a po meni neće. Ili po, po tamo, jel, po ovima u režiji, on, možda će oni si super biti. Da, da. A, da te nedostatke eventualne, da se znamo da i ne povezujemo da su da potiču od vjere. Vjera je savršena i čista. Nedostatak samo može potisati od čovjeka. Od njegovog ili nerazumijevanja. Da, od njegovog il nerazumijevanja, manjkavosti, neuspješnosti. Kako god da, kako god da reknimo i da nazovemo. Da. A, evo, Mohamed, jako lijep, jako... Lijep objašnjenje, jako lipe teme u stvari. A, koliko mi u stvari prihvatamo m, naš neuspjeh? Koliko mi prihvatamo te svoje mane i koliko mi ljude prihvatamo s tim manama. Zašto uvijek mi mislimo da smo mi savršeni, da mi ne možemo pogriješiti? Je li to u stvari u, psi, u psihologiji čovjeka da je on nekako idealan? Ili da li možemo to sad povezati sa vjerom, da kažemo da je, da je to u stvari šetansko? da je šeitan uvijek sebe najviše voli, misli da je on najbolji, misli da je Pa, znate, ima hadis Božijeg poslanika što kaže kad bi čovjeku dao jedno brdo uhu da zlatom, on bi htio dva. Ja. da bude savršen, da bude uspješan, kako god da, da reknemo, da nazovemo. Tako da bi i to moglo se direktno jel, ja, na čovjeka ta želja osloniti. na Balkanu mi svi znamo, pogotovo koji smo rasli, kad nešto bude, kad se nešto pokvari, Pa ni samo se pokvarila. Yes. <laughs> Što bi rekao? Tada... Nikad nećemo mi da priznamo da je to do nas. Sam, ja, samo se pokvarilo, samo se uništilo. Mm -hmm. ono za, pa nisam ja, samo se. E Što ka Da. Uvijek možda... volimo to da sad krijemo, je li tako? To je možda osobina, pogotovo nas Balkana, ali i u psihologiji ljudi objašnjenja čovjeka lakše je prif, prifatiti, okriviti nekog nešto ili ne, ili ne bilo šta drugo, nego samog sebe. Znači, osobina veliki, sposobni, uspješni ljudi je da, kad je potrebno, da priznaju krivicu. Da budu jel, iskreni sami sa sobom. Da sam... to je stvari jako tež, I ko to uspije... I to je odlika velikih ljudi, da. na kažemo. I mi trebamo te, jel, teži tome. To je po, po oni mišim koracima, što bi se reklo ali to se može uspjeti kad je nešto stvarno ja, zafrkano, kad se pokvar, ono, kad si kriv, da si kriv. Ja. I sa, što kažu u turskom jeziku, i sa sevapom i sa grijehom. Sve, sve je na mene. Sve je, moj, ja, sve moje, sve je na mene. I ne treba se bojati toga. Ponekad je bolje i bit izaći i slabiji iz te, pod navodnicima, bitke sa samim sobom, nego izaći kao lažac, neiskren, neuspješan. Jel? Da. Jer danas, sutra, sve to se može ili na ovakav ili na drugi način obiće se o glavu nekom. Nama, kad i tad. Da. E, jer današnji naši upravitelji, evo, lijep sam jedan komentar ja vidio na Facebooku, kao pa neka ga, nek stoji, dobar je vijednik musliman. I, ja, hoće klanjati, neće ukrasti. Dobro, može, nek stoj. Ali nama taka osoba ne može puno pomoći. U... On pomaže sebi, znači, jer klanja... I... U, u, u vjerskim pitanju da je Efendija pomoće daleko od toga, da je muftija hođa da, i sl. Da. To ne... Ali u upravljanju, ja, državom, stvarima, drugim, pored te vjerske komponente, što smo pričali da treba sad da ima, da. daleko nam je važnija još jedna komponentna vizija. Vizija, sposobnost, neko će reći inteligencija. Ne bi se složio baš sa riječi inteligencija, ali je bolje reći vizija, sposobnost, umijeće rukovodđenja što se uči. I kroz inteligenciju i naravno kroz život na ta iskustva. Je danas, sutra, ta osoba, bilo koja, potpuno nevažno, kad nešto ne uspije, pa reće, Pa nisam ja kriv. Evo ja klanjam ja poslom. Nisam ja kriv, uradio sam šta sam mogao. Da izvinite, šta mi kao narod i država možemo da imamo od tog njegovog uradio sam šta sam mogao. E, odlično si rekao to. To je moj podup. Narodski rečeno, može se mač kore pobjesiti. Jeste. Kako neki naš tam političar malo da govore po Bosni. Da. I zato se treba boriti protiv toga. Naravno, ne treba vjersku komponentu ni podrazno izostaviti. Ali u Kur'anu nam se kaže davajte funkcije ljudima koji su ehli, koji su sposobni. Možda na jednom ili dva mjesta će biti koji su vjernici slabo. Većinom se govori u Kur'anu koji je sposoban, koji može da, da jel, izdrži i da izdura da što bi se reklo, do kraja. I vlast, i, i upravljanje, i slično. Tako da moramo pravdu, kako smo rekli, neke zlatnu sredinu da yes. se sve imat. Ja se, Mohamed, evo, vrijeme mislim se približilo kraju. ponovo jako lijep sohbet, jako lijep Mohamed kroz ovu emisiju, Hvala ti još jednom što no. se odvojio svoje drugostno vrijeme, što si bio sam danas u studiju a, u našoj emisiji Mudro života. Hvala vama i lijepo je uvijek biti nekako pa lijepo ove teme govoriti. Hali, a, dragi gledalci sa Televizije, nadam se da ste uživali u ovim našem sohbetu Mohabitu i da ste evo, iz ove emisije uspjeli uzeti a, ti neke pouke, poruke, a, savijete i da ste evo, a, koliko toliko mogli nešto izvojiti a, za sebe. A, evo. Nadam se da smo, da smo i danas opravdali vaše povjerenje. A, znate da nam je to u stvari primarni a, cilj. A, te, do, te do iduće emisije ostajte mi zdravo i veselo.